Prisutnima na informativnim sesijama koje su održane danas u Bijeljini predstavljene su mogućnosti i uslovi za apliciranje na javni poziv za mjeru podrške ublažavanju negativnog utjecaja tržišnih poremećaja i klimatskih promjena u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji. Ovaj je javni poziv namijenjen je kooperantima kompanija ili zadruga, a interventna mjera podrške bit će realizovana kroz financijsku podršku za nabavku mineralnih đubriva, sistema za navodnjavanje te zaštitu od mraza. Za javni poziv je bitno da imaju najmanje 10 kooperanata u svojoj mreži kako bi se mogli prijaviti. Javni poziv iznosi 2 miliona konvertibilnih maraka, međutim po jednoj prijavi se može tražiti od naših projekata od 15.000 konvertibilnih maraka do 300.000 konvertibilnih maraka prihvatljivih troškova. Predstavljen je semberskim poljoprivrednicima i onima koji posluju u sektoru prerade i javni poziv koji je namijenjen potencijalnim korisnicima bespovratnih sredstava za mjeru podrške investicijama u prerađivačke kapacitete i marketinga poljoprivredno-prehrambenih proizvoda. Ovaj javni poziv vrijedan je 5 miliona maraka. Možemo naglasiti isto da smo kroz ove smjernice za ovaj javni poziv pojednostavili neke kriterije koje su bile bitne u prethodnom javnom pozivu. Na primjer, ukoliko imamo izgradnju kao investiciju, predlažemo izgradnju nekog objekta kroz našu investiciju, u ovom javnom pozivu trenutno ne tražimo odmah da nam aplikanti, dakle podnosioci prijava dostave, na primjer, građevinsku dozvolu, nego istu mogu tek dostaviti na kraju kada im se odobri projekat, što im daje mogućnost da imaju onaj period ishodovanja građevinske dozvole, na primjer, do potpisivanja ugovora sa našim projektom. Osim ova dva, potencijalnim korisnicima sredstava predstavljen je i treći javni poziv koji je namijenjen startup kompanijama u poljoprivredno-prehrambenom sektoru, kojim će Europska unija omogućiti razvoj preduzetničkih ideja kroz sveobuhvatni paket tehničke i financijske podrške. Na ovaj javni poziv koji je otvoren do 17. februara mogu se prijaviti fizička lica, samostalni preduzetnici i preduzeća koja su registrovana manje od godinu dana.